الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونصلي ونسلم على خير الخلق أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيقول الله سبحانه وتعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين Draga braćo, dragi vjernici, drage džematlije, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Sutra je sedmi maj, dan u kome su dušmani 1993. godine minirali i do kraja srušili Farhadiju džamiju u Banja Luci. S pravom je Islamska zajednica Bosne i Hercegovine taj dan, upravo taj dan, proglasila danom džamija. I evo, Allahovom dželešanuhu voljom i njegovom odredbom, sutra, kao što svi znate, jeste ponovno otvaranje te ljepotice čuvene Farhadije džamije u Banja Luci. Stoga sam danas odlučio i na neki način su svi imami zaduženi danas da progovore nekoliko riječi o džamiji i ulozi i značaju džamije u životu vjernika. Nama je svima poznat hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome Allah džanhu obećava zaštitu svojim hladom onog dana kada neće biti drugog hlada sem njegovog. I među tom sedmoricom, treći od njih po redu, u tom hadisu je čovjek čije je srce vezano za džamiju. Čovjek koji voli džamiju, čovjek koji boravi u džamiji, čovjek koji brine u džamiji, čovjek koji je svjestan da je to najbolja ovodunjalučka kuća, da je to Allahova dželešanuhu kuća. Šta to znači, dakle, njegovo srce vezano za džamiju? Šta znači voljeti džamiju i zaslužiti toliku deređu da je treći po redu od sedmorice koje je Allah dželešanuhu posebno odabrao i posebno zaštitio na sudnjeme danu? Najbolji primjer u tome nam je sam poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji je
često učio i tumačio kuranski ajet u kome Allah dželešanuhu kaže: zaista Allahove džamije grade oni koji vjeruju u Allaha i budući svijet i koji obavljaju namaz, daju zekat i koji se nikog sem Allaha ne boje. Fa'asa ulaike an yakunu min muhtadin. To su oni koji su na pravom putu, koji su zaista upućeni. Ovaj kuranski ajet objašnjava suštinu i svrh odnosa muslimana prema džami. Znači, Allah dželešanuhu svjedoči da samo oni koji istinski vjeruju u Allaha i budući svijet i koji vjerovanju Allaha dželešanuhu daju prednost nad svim ostalim, koji se ne boje nikog mimo Allaha, jesu spremni da od svog vremena, od svog novca, od svog imetka izdvoje dosta toga i da sve to ugrade u džamiju. Da što više borave u džamiji, da što više daju za džamiju, da se što više druže u džamiji, da jednostavno osjete toplinu Allahove dželešanuhu kuće na ovome svijetu. Sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem je najbolji primjer u tome i znamo da je nakon hidžre i dolaska u Medinu prvo što je uradio, sagradio džamiju. Sagradio džamiju prije kuće. A onda svoje kuće sagradio pored same džamije. Također znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u mnogim hadisima ukazao na važnost i značaj boravka u džamiji u kontaktu sa svevišnjim gospodarom Allahom dželešanuhu, njega veličajući, njega spominjući, njemu se obraćajući, jer on istinski vlada svime što se dešava, on istinski, jedino on daje nafaku i ljudima i životinjama, on daje pobjedu i poraz i vjernik koji je pravilno shvatio iman vjerovanja Allaha dželešanuhu ima potrebu da se njemu svevišnjem stalno obraća, da mu dovu čini, da ga zikr čini kako nas je uputio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ono što je kod nas nažalost vrlo rijetko vidjeti jeste da ljudi dolaze prije ezana u džamiju i da borave. Svjesni hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme da čovjek kada uzme abdest i se nijetom iz kuće, iz stana krene prema džamiji, da je već od tada u namazu i da mu se piše nagrada kao da namazu, kao da je u namazu. Sve dok čeka namaz u džamiji, on je na namazu i njemu nagrada teče i za njega meleki dovu čini. To su velike vrijednosti. To su stvari koje čovjeka čini duhovno bogatijim, jačim, spremnijim da odoli izazovom vremena u kojem živi, da odoli iskušenjima kojima sam izložen, da se odupre svojim lošim nagonima, svojim hirovima i tako bude korisniji i sebi zajednicu u kojoj živi. Dalje, koliko je značajna uloga džamije u životu vjernika govori i činjenica da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kad god se vraćao s puta, prvo svratio u džamiju. Prvo u džamiju. Da zahvali Allahu dželešanuhu što se hajli vratio, da se čuje za njegov dolazak, da se obavijesti ukućani, da znaju između ostalog. Ali činjenica da je prvo dolazio u džamiju prije nego kući govori dovoljno koliko je poslanik sallallahu alejhi ve selleme skretao pažnju na značaj džamije i druženja i boravka u njoj. Tako jedne prilike dok je bio kod Hazreti Aiše otišao, a Hazreti Aiša, majka pravovjernih, jedna od najboljih, najbogobojaznijih, najvrednijih žena koju je čovječanstvo upamtilo, ali je ipak žena, kada je otišao, udaljio se iz njene sobe, ona je pomislila da je otišao drugoj, od njegove supruga naravno, i izišla za njim da ga potraži. Međutim, nije ga našla ni u jednoj od kuća njegovih supruga. Gdje ga je našla? Našla ga je u džamiji na seđdi kako dovu gospodaru čini za svoj ummet. Dakle, kada je čovjeku teško, kada treba da se osvježi, da se jednostavno oslobodi tereta kojeg nosi, misli koje ga opterećuju, dođe u džamiju,
I ne mora to biti vrijeme namaza, nego i mimo namaza. Dođi u džamiju, jer je džamija mjesto u kojoj se Allah Đelešanuhu spominje, više nego jedna kuća naša. Džamija je Allahova kuća, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U džamiji se stiče znanje o Allahu Đelešanuhu, a to je najvažnije znanje. To je znanje koje je jedina ispravna orijentacija čovjeka u životu na ovome svijetu. I zato džamija ima svoju posebnu vrijednost. Zato sam boravak u džamiji ima svoj poseban značaj i svoj utjecaj na našu psihu, na naše zdravlje, na naše mentalno zdravlje. Osvježava čovjeka, hrabri, jača, pospješuje njegove pozitivne nagone, a umanjuje, ublažuje one negativne. Znamo da se na namaz poziva ezano i znamo svi i svakog dana to čujemo, ali čini mi se da nekako se ne sjećamo tog ili ne povezujemo sa značenjem riječi koje slušamo u ezanu. Hayya ala salati, hayya ala falah. Pošte na namaz, pošte na spas. Spas. Braćo moja, to su velike riječi. Nije džaba propisano da i svaki dan 5 puta čujem. Pođite na namaz, pođite na spas. Dođite na spas. Spas je u Allahu ve Đelešanuhu uputi. Izlaz iz svake situacije kod Allaha. A čovjek je Allahu najbliži u džami, u džematu, jer je namaz vrijedniji u džematu nego kod kuće. Sam ezan, zašto je ljepše nekako, se bolje čovjek osjeća kada živi u mjestu se čuje ezan i kada se nađe tamo gdje se ne čuje ezan? Zašto su to osjetili nemuslimani? Zašto je to tim predstavnicima međunarodne zajednice koji dođu u Sarajevo ljepše u Sarajevu nego u Briselu, u Londonu, u Parizu i tako dalje? Zašto svaki od njih, kad mu se završi mandat, nastoji po svaku cijenu da ostaje u Bosni? Neki su nekretnine kupili dan danas i biznis otvorili, tu su. I kažu otvoreno, nama je u Sarajevu ljepše nego tamo odakle smo došli. Ja to tumačim ovim o čemu govorim. Samo zato što je njihovim dušama tu ljepše. Što tu više ima duhovnosti. Što ezan predstavlja svoju vrstu dezinfekciju zraka i prostora u kojima se čuje. I to je velika razlika. Tu je manje zlih sila. Manje zlih džina i šeitana. A više meleka i dobrih džina koji čovjeku pomažu u dobru i navode na dobre misli. I zato je to tako. I kažem, to osjete i nemuslimani. Tu prijatnost. Gostoprimstvo takvih ljudi, jer su raspoloženi nego drugi koji ezan ne čuju. Isto tako, poslanik sallallahu alejhi ve selleme često posle sabah namaza u džamiji boravio sve do izlaska sunca. To je također jedan sunnet, veliki sunnet, koji je gotovo iščezao na našim prostorima. A poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, ko ostane u džamiji na mjestu gdje je klanjao sabah namaz dok sunce odskoči, znači otprilike pola sata, 40 minuta nakon izlaska sunca, i klanja 2 rekiata duha namaza, ima nagradu kao da je obavio hadž i umru. Ima nagradu kao da je obavio hadž i umru. Zamislite, braćo, otići na hadž i obaviti hadž i umru. U jednom rivajetu stoji kao da je obavio hadž i umru tammetin, tammetin, tamme. Potpunu, potpunu, potpunu. Dakle, primljenu umru. Ispravnu umru. Koja je primljena kod Allaha Đelešanuhu. To su sve velike prilike koje nam džamija nudi. Ali koje mi, nažalost, danas, nismo dovoljno svjesni. Koliko su prve generacije muslimana slijedile poslanika u tome i bile svjesne vrijednosti džamije, govori i više primjera iz njihovog praktičnog života. Jedan od njih je Sejid ibn Musejeb, koji kaže za sebe, 30 godina nije zaučio ezan u džamiji, a da ja već nisam bio unutar džamije. 30 godina nisam dozvolio da me maši prvi tekbir u ezanu, a da nisam već ušao u džamiju. Koliko su vodili računa? Znamo da je sunnet, da se sunnet klanja prije farza, a da je farz obaveza stroga, ali svjesni bereketa, svjesni korisnosti.
svjesni koliko je to radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i sljedeći ga u tome, oni su isto tako se ponašali i više vremena, daleko više u džami provodili. Također je praksa poslanika sallallahu alejhi ve selleme da kada se krene u džami da se uvijek nijeti itikaf, boravak u džami. Kod nas je itikaf samo onih 10 dana zadnjih za vrijeme Ramazana i to je to. Međutim, je itikaf, dakle, kad već ideš u džamiju, porani, pa sjedi u džamiji sa nijetom itikafa. Dakle, posebnog odvajanja od dunjaluka, od svijeta, Allaha radi, razgovora sa Allahom, dove Allahu, spominjanja Allaha Đelešanuhu, to je nešto što će sigurno doprinijeti povećanju tvoga mjesta, tvoje deređe, tvoga menzila kod Allaha Đelešanuhu. U jednom hadisu stoji da će Allah Đelešanuhu na sudnjem danu pozvati riječima: gdje su moje komšije? Gdje su moje komšije? Gdje su moje komšije? Pa će meleki upitati svevišnjeg gospodara: a gospodaru naš, a ko to može da bude tvoj komšija? Kome to dolikuje da se zove, nazove tvojim komšijom? A onda će Allah Đelešanuhu kazati: Gdje su oni koji su često u džamijama boravili? Ejne umarul mesađid. Tada će Allah Đelešanuhu pozvati one koji su često, dugo, puno u džamiji boravili. Ja se nadam da će nam ovih nekoliko primjera iz života ashaba, iz života poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i ashaba, poslužiti da vidimo koliko smo mi daleko od naših uzora i kakve prilike imamo da postignemo veću nagradu kod Allaha Đelešanuhu, bolje rezultate u svom životu i da nam džamije budu draže od naših kuća, jer je džamija Allahova kuća, i da na takav način izlečimo svoje mahane, prevaziđemo prepreke koje da nas razjedinjuju i koje nam sprečavaju put do uspjeha na ovome svijetu. Zato, braćo, ono što je praksa po našim džamijama, da se i kad dođemo u džamiju, jednostavno odamo pričama koje su dunjalučke, koje su rekla kazala, obični, a pogotovo za vrijeme ezana, a svi znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da se govori za vrijeme ezana, treba da prestanu i da se više ugledamo na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na selefi saleh, i da svaki puta kada uđemo u džamiju nijetimo i itikaf, osamu, odvajanje radi Allaha Đelešanuhu, i da što više dovu i zikr činimo Allahu kako bi nam on pomogao. Molim Allaha Đelešanuhu da nam da da budemo takvi, da nas učini džamijskim ljudima, od onih koji vole džamije, koji često posjećuju, koji njima dugo borave i koji će na takav način zaslužiti njegovu milost. Amin. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa salim muslimin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Molim Allaha Đelešanuhu da nas učvrsti u imanu, da nas učini boljim, da pomogne našoj braći muslimanima u cijelom svijetu da budu bolji i uspješniji, da im pomogne da prevaziđu ovu krizu u kojoj se nalaze i da se vrate na mjesto koje im pripada kao Allahovim Đelešanuhu rovovima, onima koji Allaha i poslanika vole, radi toga žive i koji su u džamijama često Allaha Đelešanuhu moleći za boljitak svih. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ihdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa asrif anna sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wan-najata min an-nar. Allahumma habbib ilayna al-iman min ihsan wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuq wal-isyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين في كل مكان يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين عباد الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقم الصلاه